108 naših vojnika je poginulo tamo. Mnogo ljudi ranjeno. Oni su se borili protiv terorističke OVK, borili su se protiv NATO pakta, borili su se protiv NATO avijacije, prokletije su čak bombardovale strategijske snage američke avijacije sa tepih bombama i na Košarama i na Paštriku, tako da smatram da vaši sugrađani treba u što većem broju da dođu i da čuju jednu istinitu i potresnu priču koja je odbranila celu Srbiju od kopnene invazije NATO pakta.